20 učenika koji su ranije primljeni u redovnim rokovima 1. septembra će sjesti u klupe mješovite srednje savremene umjetničke škole Tuzla. Prostorije savremene umjetničke škole nalaze se u gimnaziji Ismet Mujezinović, koja je u ovom trenutku jedina prepoznala inovaciju u obrazovanju i uvođenja dramske pedagogije u svijet obrazovanja i odgoja u kantonu. Ovo će biti prostorija za dio teorijsko-nastavnog procesa, odnosno stručnih i umjetničkih predmeta, ali naravno naš koncept rada je takav da će učenici od kraja prvog razreda zapravo izlaziti na teren, uočavati problematiku u zajednici i pokušati kroz primjenu inovativnih metoda zapravo dati odgovore javnosti kreiranjem različitih projekata, tako da mi ćemo puno pored teorijske nastave zapravo imati terenske, odnosno praktične nastave. Prošle sedmice, a sve u cilju potreba i angažovanja stručnih kadrova, raspisan je konkurs za prijem uposlenika, zaposlenika, stručnih saradnika i stručnjaka iz prakse. Konkurs je otvoren do 25. avgusta. Nama trebaju ljudi različitih profila iz svijeta općeobrazovnih predmeta, dakle uglavnom su to učiteljski ili nastavni kadar, ali s druge strane nam trebaju i kadar u polju, evo, rada sa medijima, ekonomije, menadžmenta, prava, medicine i svih drugih oblasti koje će nekako biti podrška ovom našem modelu u namjeri da stvorimo savremenog srednjoškolca. Međutim, prema osnivačkom aktu i uslovima škole, svi predavači moraju biti osposobljeni za primjenu dramske pedagogije u obrazovanju i odgoju. Nama trebaju ljudi koji jesu različita zanimanja, ali dodatno imaju savršavanje na polju dramske pedagogije. Ukoliko se neko prijavi da to nema u ovom trenutku, on dakle ne može biti dio ovog početnog nastavnog osoblja, ali ćemo mi tokom cijele školske godine osigurati stručna usavršavanja za njih koji se prijavi, da bi u sljedećoj školskoj godini mi njih zapravo uveli u taj sistem. I buduća profesorca u školi je Jamila Beširović, kojoj osnivanje ovakve vrste škole predstavlja veliko zadovoljstvo i sa puno entuzijazma čeka početak školske godine. Lično za mene, uvođenje primijenjenog pozorišta i drame kao predmeta u školi, mislim da će puno oplemeniti srednjoškolce, mislim da će ih navesti da timski razmišljaju, da djeluju u zajednici, da znaju se angažovati jedni za druge, da znaju iskoristiti sve ono što je njihova unutrašnja potreba kroz umjetnost, kroz pozorište, da pomognu jedni drugima i da izrastemo svi u bolje ljude, bez obzira čime ćemo se kasnije baviti. Od ponedjeljka u školi će biti upriličeni dani otvorenih vrata, a svečano otvaranje prve škole ovakvog tipa u regionu bit će ozvaničeno svečanom akademijom. U petak 27. augusta u 8 sati u dvorani Kaleidoskop nas očekuje svečana akademija nakon protokolarnih obraćanja Federalnog ministarstva, Ministarstva obrazovanja Tuzlanskog kantona, Vlade Tuzlanskog kantona, grada Tuzla. Mi ćemo imati upriličen koncert solo pjevanja pod nazivom Kreativna samospoznaja i dočekat ćemo dvije gošće sa Akademije umjetnosti u Novom Sadu, profesoricu Agotu Vitkaj Kučera i Jelenu Simonović-Kovačević. Iz uprave Srednje savremene umjetničke škole Tuzla pozivaju sve zainteresovane da ih posjete u danima otvorenih vrata, informišu se o njihovim aktivnostima i zajedno učestvuju u stvaranju savremenih srednjoškolaca.